Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić i danas ću vam govoriti o borbi protiv korupcije i slobodi izražavanja, odnosno medijskom pluralizmu u Srbiji, odnosno o drugom i trećem stubu vladavine prava u skladu sa onim prethodnim tribinama koje već nekoliko meseci su posvećene vladavini prava. Dakle, danas nastavljam tamo gde sam stala prošli put. Prošli put smo govorili o prvom i o četvrtom stubu, pravosudnom sistemu i mehanizmima kontrole i ravnoteže. Dakle, današnja tema je, nisu manje važni stubovi, ali vidjet ćete u ostalom da su i oni direktno povezani sa onim prethodnim stubovima. Naravno, treba naglasiti da, još jednom naglasiti da se ovi podaci koje ja iznosim, koje se odnose na Srbiju, se zasnivaju na godišnjem izveštaju o napretku Srbije u procesu integracije koju donose Evropska komisija svake godine, konkretno u oktobru mesecu, i na osnovu polugodišnjeg izveštaja o poglavlju 23 koji se objavljuje dva puta godišnje. I ovaj posljednji je objavljen juna 2020. Dakle, to su podaci iz juna, odnosno oktobra 2020. godine koji se odnose na Srbiju. Za početak, umjesto uvoda, nešto ću reći što se ne nalazi u tim godišnjim, odnosno polugodišnjim izveštajima, a to je jedno istraživanje koje je rađeno neposredno pre dana borbe, Međunarodnog dana borbe protiv korupcije, 9. decembra. To je istraživanje koje je već 3 godine za redom, radi ga Američka razvojna agencija ili popularni USAID, tako ga ljudi više znaju, zajedno sa CESID-om, Centrum za slobodne demokratske izbore. Dakle, rezultati tog istraživanja na primjeru Srbije kažu da građani Srbije uveliko su svesni rasprostranjenosti korupcije. Dakle, korupcija se nalazi među tri top teme koje su, šta su najveći problemi Srbije. Građani Srbije kažu na prvom mestu je nezaposlenost, na drugom mestu su niske plate i na trećem mestu je borba protiv korupcije. S tim što je procentualno po 15% građana misli da su to nezaposlenost i male plate, a 12% građana smatra da je to borba protiv korupcije, odnosno korupcija sama kao takva. Dakle, to je jedan od parametara koji nam govori u prilog tome zašto je zapravo važno stalno iznova govoriti o vladavini prava i o borbi protiv korupcije. Dakle, ja ću koliko god mogu da se vraćam često sa tribinama koje su posvećene upravo tim oblastima, znači ne samo borbi protiv korupcije, ali i borbi protiv korupcije. Još jedna stvar iz tog istraživanja jeste ono što zapravo predstavlja pravu sliku korupcije u Srbiji, jeste da su više od 50% građana Srbije može da je prepoznao u smislu da je prisutna u gotovo svim sferama oko njega. Međutim, svaki peti građanin Srbije ipak nije u stanju sam da prepozna kad se na njega, kad se on nađe u situaciji, odnosno ili nije u stanju ili misli da ne treba da prijavljuje korupciju koja lično utiče na njega, zato što postoje, po mišljenju građana Srbije, očigledno neadekvatni mehanizmi zaštite onih koji prijavljuju korupciju, odnosno uzbunjivača. Dakle, sada kad imamo jednu ovako, uslovno rečeno, kompletniju i noviju sliku o raspoloženju građana Srbije, možemo da pređemo na ono što je, šta je zapravo rekla Evropska komisija i neki drugi akteri, pošto ovdje imamo i neke druge aktere, posebno u vezi sa borbom protiv korupcije, na nivou međunarodni akteri koji daju određene preporuke i kritike na tu temu. Dakle, kao što sam rekla više puta, borba protiv korupcije jeste važan činilac u okviru vladavine prava. Takođe, pluralizam medija, odnosno sloboda izražavanja, predstavljaju ključne pokretače vladavine prava, demokratske odgovornosti i borbe protiv korupcije. Tu dolazimo do povezanosti ove dve oblasti. Šta to znači? Znači da ukoliko imamo nezavisne i pluralističke medije, a samim tim imamo i istraživačko novinarstvo, postoji veća mogućnost da se
detektuju, istraže i u centar javnosti stave pitanja moguća kršenja korupcije, zatim da se podiže svest građana o važnosti korupcije, kao i da se promoviše integritet. Dakle, tu vidimo tu direktnu povezanost između postojanja nezavisnih medija, odnosno istraživačkog novinarstva i same borbe protiv korupcije. I uspeha zapravo, do nekle uspeha u borbi protiv korupcije zavisi od toga kako ćemo da detektujemo primere. Uz pomoć nezavisnih medija apsolutno ćemo lakše doći do slučajeva, otkrivanja slučajeva korupcije. Dakle, kao što rekoh u ovom poslednjem izveštaju komisije koji se odnosi na napredak Srbije u procesu integracije iz oktobra 2020. godine, kaže se da je u pogledu borbe protiv korupcije Srbija ostvarila izvestan nivo pripremljenosti. Govorila sam već ranije o tome, o tom birokratskom rečniku komisije i da to zapravo ne treba tumačiti u bukvalnom značenju tih reči, već da to ima, treba da se pogledaju i ostali izveštaji, znači prošlogodišnji i oni raniji, i da se uporedi sa nekim drugim državama, onda vidimo koje su to nijanse koje je izvestan, zadovoljavajući, odgovarajući. Dakle, to su neke nijanse u tom birokratskom rečniku komisije. Dakle, konkretno sada je za borbu protiv korupcije se kaže da je to da je prisutan izvestan nivo pripremljenosti. Ali, ako bismo otvorili izveštaj od prethodne godine, znači za 2019. godinu, i u odnosu na ono što su bile preporuke prethodne, možemo da kažemo da je taj nivo pripremljenosti ipak ograničen, odnosno da je napredak ograničen. Jedna opšta ocena zašto je taj napredak ograničen, zato što ne postoji jedan celokupan mehanizam koordinacije koji bi se na podjednak način borio, odnosno rešavao tu preventivnu dimenziju korupcije i represivnu dimenziju, odnosno detektovao i sankcionisao korupciju. Ono što, naravno, u ovom izvesnom nivou pripremljenosti znači da postoji neke pozitivne stvari i jedna od tih pozitivnih stvari jeste da su preduzeti koraci za jačanje ovlašćenja i obezbeđivanje nezavisnosti Agencije za borbu protiv korupcije, takođe i za jačanje njenih kapaciteta kako bi mogla da sprovodi zakon o sprečavanju korupcije koji je stupio na snagu septembra 2020. a zamenio je prethodni zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije. Takođe, Srbija je nastavila da sprovodi zakon o organizaciji i nadležnosti državnih organa za borbu protiv terorizma, organizovanog kriminala i korupcije. I dakle, odmah u ovom delu vidimo, ovaj prvi zakon se odnosi na preventivnu dimenziju, drugi zakon se odnosi na represivnu dimenziju. Dakle, što se tiče tih zakona, oni postoje. U vezi sa zakonom koji se odnosi na represivnu dimenziju, znači ovim zakonom koji kažnjava slučajeve korupcije, on je dao nekakve rezultate u pogledu broja okončanih slučajeva borbe protiv korupcije i to u posebnim odeljenjima u okviru sudova koje se bave suzbijanjem korupcije. Tako imamo 2019. godine da je broj krivičnih prijava, zatim optužnica i osuđenih lica nešto veći u odnosu na 2018. godinu. Dakle, na kraju je osuđeno 399 lica za korupciju u prvom stepenu, dok je 2018. godine taj broj iznosio nešto manje, dakle 332 lica. U vezi sa korupcijom, slučajevima korupcije na visokom nivou, na osnovu optužnica koje je podiglo tužilaštvo za organizovani kriminal, sudovi su doneli, tu je zapravo ne vidimo povećanje, nešto manji broj presuda nego prethodne i one tamo godine, dakle samo 30, uslovno rečeno samo 30 presuda protiv lica koje su povezane sa korupcijom na visokom nivou u odnosu na 41 i 50 2017. Dakle, možemo da primetimo taj pad. Ono što je važno pomenuti za ove slučajeve visoke korupcije jeste da je u tri slučaja naloženo oduzimanje imovine u odnosu na dva slučaja kako je bila situacija prethodne godine. Ali, šta je sporno? Sporno je što komisija smatra da Srbija mora da pokaže uverljivije rezultate kada je reč o konačnom procesu oduzimanja imovine. Dakle, ako se prisetite i ako pažljivo pratite ove tribine, ovaj slučaj nije jedinstven i tipičan samo za Srbiju, već i neke druge države Evropske unije imaju problem sa uverljivošću u slučajevima visoke korupcije, odnosno sa uverljivošću oduzimanja imovine u slučajevima visoke korupcije. Samo jedan primer
Mislim, iz ove perspektive deluje da to teško u Srbiji može da zaživi, ali imamo primjer bivšeg francuskog predsjednika Nikole Sarkozija, koji je nedavno osuđen za upravo tu korupciju na visokom nivou. Dakle, bez obzira što je bivši predsjednik države, procesuiran je po zakonu i osuđen po zakonu. Dakle, zato kažem, iz današnje perspektive malo deluje nerealno da ćemo u jednom trenutku moći da kažemo naša država se vrlo efikasno bori protiv slučajeva takve visoke korupcije. Dakle, pritom u slučaju Sarkozije je bilo pitanje trgovine uticajem. Dakle, čak ne ta korupcija koja je donela bogatstvo samom predsjedniku, već prosto je iskoristio svoj uticaj da bi se neki poslovi završili i zakonska kazna je, dakle, apsolutno sankcionisan po svim parametrima koji bi se primenili prema svakom drugom građaninu francuske države. Dakle, to je otprilike nekakav ideal kome težimo, dakle, ne da postanemo Francuska, jer je nemoguće da postanemo Francuska, već da se zakoni primenjuju jednako za sve građane i na takve slučajeve visoke korupcije. U pogledu sprečavanja korupcije, dakle, najvažniji taj preventivni element jeste postojanje i efikasno funkcionisanje Agencije za borbu protiv korupcije. Pa je tako Agencija za borbu protiv korupcije tokom 2019. godine objavila 63 mišljenja koje se odnose na zahteve o sukobima interesa. Dakle, ona se izjašnjava kad se podnesu zahtevi da određena lica su u sukobu interesa. I to je, dakle, nešto manji nivo nego 2018. Ali kada je reč o postupcima koje je agencija pokrenula na osnovu ovih mišljenja, taj broj je sličan, dakle, kao za 2018. godinu. Pokrenula je 159 postupaka za akumulaciju funkcija bez prethodnog odobrenja agencije i 151 postupak za druge situacije vezane za nepotizam, odnosno sukob interesa. Većina organa vlasti ne ispunjava obavezu dostavljanja podataka povereniku za informacije od javnog značaja i u vezi sa zahtevima građana. Dakle, poverenik za informacije od javnog značaja je jedna važna institucija koja se, je jedna od onih institucija kontrole i ravnoteže, ali koja konkretno ima više smisla pomenuti je upravo danas. Dakle, građani, ne samo građani, novinari, a pre svega građani i novinari su oni koji traže informacije od javnog značaja, podnose zahteve povereniku i poverenik prosleđuje te zahteve odgovarajućim organima na koje se one odnose. Međutim, šta je problem? Problem je što od 83% žalbi građana ne dobije odgovor, dakle, imamo ćutanje uprave, nema odgovor, ne dobije tražene informacije, a zapravo su po zakonski imali pravo da dobiju te informacije. Dakle, poverenik za informacije obavlja svoj posao, ali državni organi ne dostavljaju informacije od javnog značaja, što znači da postoji nekakav problem u samom zakonu o informacijama od javnog značaja. Pošto je to ogromno odstupanje, da je toliki broj procenat žalbi građana neodgovoren, a zapravo je zakonski trebalo da bude odgovoreno. To je takozvano ćutanje uprave. I sami građani, a i novinari imaju dosta problema u istraživanju, ne kažem u istraživanju korupcije, nego prosto u svojim istraživačkim poduhvatima, zato što nemaju nedostatak tih informacija od javnog značaja koje bi zapravo trebalo da imaju. Na osnovu zakona o zaštiti uzbunjivača imali smo 2019. godine jedno povećanje broja predmeta, dakle 152 u odnosu na 122. I to nam govori o tome da se donekle povećala svest građana o tome da korupciju treba prijaviti. Međutim, potrebno je obezbediti zaštitu uzbunjivača u slučajevima korupcije na visokom nivou, između ostalog kako bi se ojačalo poverenje u same institucije. Kako kaže komisija, izveštaje uzbunjivača treba detaljno ispitati i u skladu sa zakonom, kao u slučaju uzbunjivača u slučaju Krušika. Da se vratimo na ove preventivne mere. Dakle, zakon o sprečavanju korupcije, onaj, kažem, bivši zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, je donet maja 2019. a stupio na snagu septembra prošle godine. I taj revidirani zakon predviđa povećanje ovlašćenja Agencije za borbu protiv korupcije u smislu njenog boljeg delovanja kako bi se sprovele preporuke GRECA.
Sada ću napraviti jednu digresiju šta je GRECO. Dakle, to je jedna institucija koja, odnosno organ u okviru Saveta Evrope. Kad sam pomenula te međunarodne aktere, mislila sam upravo na GRECO, na njegove preporuke. Dakle, grupa država u okviru Saveta Evrope koja se bori za borbu protiv korupcije. Imamo dakle sve države Saveta Evrope plus u okviru GRECO institucije funkcionišu i predstavnici Sjedinjenih Američkih Država, Belorusije i Kazahstana. Belorusija i Kazahstan nisu zvanično članice Saveta Evrope. Dakle, šta radi ta grupa država? One vrše kontrolu antikorupcijskog zakonodavstva, odnosno nadzor nad antikorupcijskim zakonodavstvom u evropskim državama. Tako što su napravili određene preporuke i na osnovu primene tih preporuka jednom godišnje daju izveštaje kakva je situacija u oblasti borbe protiv korupcije u tim državama. Konkretno za prošlu godinu naša država postoji 13 preporuka. GRECO grupa kaže da su samo dve preporuke od prethodne godine potpuno ispunjene, dok u svim ostalim postoje neki nedostaci. Dakle, može da se kaže da Srbija mora da poradi na ispunjavanju svih ostalih 11 preporuka. Vidjet ćemo i koje su to dve oblasti gde je zapravo taj napredak. Jedna od tih jeste i ovo usvajanje novog zakona za borbu protiv korupcije, odnosno novog zakona o sprečavanju korupcije i ulozi Agencije za borbu protiv korupcije. A druga preporuka se odnosi na zakon o lobiranju. Dakle, to su dve jedine preporuke koje su apsolutno u potpunosti realizovane. U oktobru 2021. godine će ponovo vršiti skeniranje situacije u Srbiji i novi izveštaj koji će dati GRECO grupa. Dakle, ta preporuka koja je ispoštovana primjenom ovog zakona o sprečavanju korupcije se odnosila i na postepeno jačanje resursa i kapaciteta Agencije za borbu protiv korupcije i također ono što je najvažnije, postojanje njene veće nezavisnosti i kredibiliteta. Do juna 2020. godine imali smo primetan porast broja zaposlenih u okviru same agencije, dakle 87 popunjenih stalnih radnih mesta u odnosu na 80 koliko je bilo ranije. Također su održavane i redovne obuke za članove zaposlene u okviru agencije kako bi se obezbedilo da adekvatno sprovođenje ovog zakona o sprečavanju korupcije. Godišnji izveštaj o funkcionisanju Agencije za borbu protiv korupcije se našao na dnevnom redu Skupštine i taj izveštaj je i usvojen u vidu zaključaka. Dakle, Skupština je usvojila izveštaj o funkcionisanju Agencije za borbu protiv korupcije za prethodnu godinu. Također, kao što sam malo pre rekla, ova dobra stvar je da je stupio na snagu zakon o lobiranju u avgustu 2019. godine. I kada je reč o lobiranju, dakle, jeste stupio na snagu, agencija je usvojila i neophodne podzakonske propise i registre, ali pored toga, tokom 2019. godine nije sprovodila kampanje za podizanje nivoa javne svesti i uključenosti građana. Dakle, treba još dosta poraditi na tome da se ovaj zakon približi građanima, dakle, i svim zainteresovanim građanima. Također, kada govorimo o preventivnim merama, važno je pomenuti koje su to oblasti u kojima je najčešće očigledna korupcija, su očigledni primjeri korupcije. Ta situacija se iz godine u godinu ne menja. Dakle, to su sličan spisak oblasti. To su javne nabavke, infrastrukturni projekti, javna preduzeća, građevinarstvo i prostorno planiranje, zdravstvena zaštita. A od nedavno i primetna je korupcija u sprovođenju javno-privatnih partnerstava. Od nedavno kažem zato što javno-privatna partnerstva nisu u tolikoj meri bila prisutna prethodne godine, pošto ih sve češće sklapaju, zato i postoji veći rizici od korupcije u ovoj oblasti. Konkretno u ovim oblastima nema konkretnih poboljšanja u pogledu transparentnosti i ublažavanju rizika koje korupcija u tim oblastima nosi sa sobom.
Kada je reč o korupciji na lokalnom nivou, odnosno na nivou lokalnih samouprava, od 102 lokalne samouprave koje su usvojile planove za borbu protiv korupcije, samo njih 28 je osnovalo telo koje bi nadziralo primenu tih lokalnih planova i uglavnom u skladu sa modelom Agencije za borbu protiv korupcije. Ukupno posmatrano, i na ovom nivou nije bilo poboljšanja, znači i na nivou lokalne samouprave nije bilo poboljšanja. A takođe, kada je reč o preventivnim merama, treba pomenuti jedno konsultativno telo vlade, to je Savet za borbu protiv korupcije, koji savetuje, ima ulogu da savetuje vladu u pogledu borbe protiv korupcije. Međutim, ono što je problem sa tim organom jeste što je on nepotpun još uvek, jer je do oktobra 2020. godine bilo izabrano 7 od 13 članova koliko ovo telo treba da ima. Došli smo do ove represivne dimenzije, dakle sprovođenje zakona za zakona, odnosno kažnjavanje krivaca za korupciju. Kao što sam rekla na početku, Srbija je nastavila da sprovodi zakon o organizaciji i nadležnosti državnih organa u borbi protiv terorizma, organizovanog kriminala i korupcije. Postoje posebno odeljenja za borbu protiv korupcije u višim sudovima, u gradovima poput Kraljeva, Novog Sada, Niša i Beograda, gde ukupno radi 45 zamenika javnih tužilaca u ovoj oblasti. To je neznatno povećanje u odnosu na prethodnu godinu, dakle povećanje je za jedan, dakle bilo 44 zamenika javnih tužilaca. U posebnom odeljenju u Beogradu postoji 9 novih radnih mesta za zamenike tužilaca u ovoj oblasti, ali ono što je problematično, da kažem, jeste što tužilaštvo za organizovani kriminal nema dovoljno zaposlenih, a ono je upravo nadležno za one slučajeve korupcije na visokom nivou koje sam danas više puta pominjala. Takođe, nedostatak zaposlenih u ovoj oblasti postoji i u višim sudovima, odnosno u višem sudu u Beogradu, koji je takođe nadležan za korupciju. Ono što je u vezi sa ovom temom jeste i državni revizor, odnosno institucija državnog revizora, koja ima ulogu da kontroliše državne institucije, njihove finansijske izveštaje, i tu imamo izvesno poboljšanje u pogledu funkcije interne kontrole u telima koja podležu reviziji državnog revizora. Državna revizorska institucija je nastavila sa revizijom finansijskih izveštaja korisnika javnih sredstava i morala je da revidira njih 159. Dakle, oko 57% tela koje podležu državnom, odnosno organa koji podležu državnoj reviziji, državnom revizoru, nije na odgovarajući način organizovalo, odnosno uspostavilo svoju funkciju interne revizije. I to je jedan veliki problem, dakle da je toliki procenat javnih tela zapravo ima poteškoće u sopstvenoj internoj reviziji, ali i ova činjenica da je državna revizorska institucija čak 159 izveštaja mogla da revidira, isto nam govori o tome da je postoje nekakve poteškoće u finansijskom organizovanju u okviru javnih tela. Generalno posmatrano, Srbija jeste potpisnica svih međunarodnih konvencija o borbi protiv korupcije i, kao što sam rekla, taj zakonodavni okvir uglavnom postoji. Dakle, rekli smo, postoji zakon o sprečavanju korupcije, zakon koji se kažnjava korupcija, zakon o finansiranju političkih aktivnosti i zakon o javnim preduzećima u onom smislu gde se odnosi na pojašnjenje odredaba o zabrani upotrebe javnih sredstava za finansiranje izborne kampanje. I to sam isto pomenula, da ovaj zakon o slobodnom pristupu informacije od javnog značaja treba dodatno izmeniti i dopuniti kako prosto ne bismo dolazili u situaciju da bude toliko ćutanja uprave i toliko neodgovorenih zahteva građana. Takođe, i to sam pomenula, da pravni okvir za uzbunjivače treba dodatno uskladiti u skladu sa evropskim standardima. A još treba pomenuti kakva je situacija u državnoj upravi u smislu
rukovodioca, onih famoznih vršioca dužnosti koji su prekoračili vreme za koje treba da provedu kao vršioci dužnosti. To je naravno problem transparentnosti i integriteta javne uprave, pa smo zato povezali javnu upravu sa korupcijom. Dakle, nije došlo do smanjenja u prethodnom posmatranom periodu, posebno u broju vršilaca dužnosti na višim rukovodilačkim pozicijama. Iako je zakonski rok bio 1. jula 2019. Dakle, apsolutno suprotno u zakonu o državnim službenicima i ovog roka da se zamene svi vršioci dužnosti koji su duže od predviđenog vremenskog roka na toj funkciji, to se nije dogodilo. Dakle, i tu možemo da damo jednu primedbu, da kažem. Jedna pohvalna stvar jeste što je prošle nedelje stupio na snagu zakon o poreklu imovine, koji zapravo jeste direktno povezan sa borbom protiv korupcije u smislu da se proverava imovina fizičkih lica u odnosu na prijavljeni prihod i oporezuje sva neprijavljena imovina. Takođe, primjena ovog zakona mora da bude nediskriminatorna i ne sme biti podložna korupciji. Vidjet ćemo zapravo kako će ovaj zakon funkcionisati u praksi. Kažem, tek je prošle nedelje počela njegova primjena, ali ukoliko bude funkcionisao kako treba, to bi bio jedan od značajnih doprinosa samoj borbi protiv korupcije, odnosno utvrđivanju nekih kanala novca koji nije stigao na legalan način. Kada je reč o strategiji, dakle, primetili ste da svaka od oblasti u okviru poglavlja evropskih, a posebno poglavlja 23 i 24, o kojima češće govorim, ima neku strategiju. Pa tako i nacionalna strategija za borbu protiv korupcije, naravno, doneta je 2013. godine i oročena na 5 godina, pošto strategija se pravi za takav vremenski period. Međutim, 2018. godine je ona istekla i nemamo novu nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije, dakle, nova nije doneta. Takođe, kasni se i sa sprovođenjem i nekih drugih akcijnih planova koji su u vezi sa poglavljem 23, odnosno poglavljem u vezi sa vladavinom prava, ali i ova strategija nova koja treba da se donese, podrazumeva se da se donese i akcijni plan za sprovođenje te strategije. Dakle, nemamo strategiju, nemamo akcijni plan, nemamo akcijne planove druge koji se odnose na poglavlje 23 i to je, može biti i jeste zapravo jedan ozbiljan problem. Na kraju ovog dela izveštaja komisije, komisija daje naravno one preporuke na osnovu kojih se sledeće godine, na primjer, kažemo da li su te preporuke ispoštovane ili nisu. Videli smo da nije bilo napretka odnosno na prethodnu godinu, a koje su nove preporuke? Prva preporuka se odnosi na ove slučajeve visoke korupcije, odnosno korupcije na visokom nivou, da mora da se naprave poboljšanja u toj oblasti. Druga oblast jeste upravo da se napreduje u smislu ispunjavanja preporuka GRECO grupe, grupe država, i na kraju da se usvoji strategija za borbu protiv korupcije, jer je nemoguće vršiti, boriti se protiv korupcije bez strategije, a onda i svih ostalih praktičnih elemenata koji treba da proisteknu iz te strategije. Dakle, ovim smo prešli drugi stub vladavine prava, odnosno borbu protiv korupcije, na primjer, u Srbije. A sada u preostalom delu tribine govorit ću o slobodi medija, odnosno o medijskom pluralizmu u Srbiji, da vidimo kakva je tu situacija. Za tu oblast je Srbija dobila ili dobija najviše kritika tokom poslednjih nekoliko izveštaja. Dakle, da vidimo šta je to što se u tim izveštajima navodi kao toliko sporno u vezi sa ovim trećim stubom, odnosno medijskim pluralizmom. Dakle, i u ovoj oblasti, kao i u onoj prethodnoj, komisija kaže da je za prethodnu godinu Srbija ostvarila izvestan nivo pripremljenosti. U najvećoj meri je tom izvesnom nivou pripremljenosti doprinelo to što je usvojena nova medijska strategija. Dakle, zato nije ocena stanja u ovoj oblasti negativno definisana, odnosno još lošije, nijansiranije definisana nego što zapravo kritike dolaze odatle. Dakle, u januaru 2020. je usvojena nova medijska strategija u Srbiji koja je izrađena na transparentan i inkluzivan način i ona identifikuje glavne
izazove povezane sa slobodom medija u Srbiji. Međutim, primjena nove medijske strategije nije još uvek započela i nije zabeležen napredak u pogledu poboljšanja sveukupnog okruženja u kome se ostvaruju slobode izražavanja. I ostale prošlogodišnje preporuke treba tek da se realizuju, kao na primjer slučajevi pretnji i nasilja nad novinarima i dalje su vrlo zabrinjavajući. Takođe, ono što je zabrinjavajuće jeste transparentnost vlasništva nad medijima i videli smo da je to slučaj i u Mađarskoj, i u Bugarskoj, i u nekim drugim državama, dakle Evropske unije, ali i u pogledu raspodele budžetskih sredstava, posebno medijima na lokalnom nivou. I to takođe nije novitet koji je prisutan samo u Srbiji. Kažem, oni koji su pažljivo slušali videli su da imamo takve primere dosta i u državama Evropske unije. Ali ovo nije opravdanje, naravno, prosto, nego samo kažem da ne bude da je Srbija najgora po pitanju. Iako je kritike, apsolutno, neke su osnovane, neke nisu osnovane, ali da se ne stekne pogrešan utisak da se samo Srbija kritikuje i da je samo situacija u njoj loša. Dakle, imali smo u prethodnoj godini i izbore, odnosno jednu izbornu kampanju koja je zapravo u nadležnosti medijskih institucija, da kažem. Znači, ne samo institucija medija kao institucija, nego i nekih drugih institucija kao što je regulatorno telo za elektronske medije koje spada u ovu oblast, u ovaj stub zapravo vladavine prava. Pa je tako institucija koja funkcioniše u okviru OEBS-a, koja se zove Organizacija za demokratske institucije i ljudska prava, koja prati izbore u svom preliminarnom izveštaju o izborima, odnosno medijskoj kampanji, izborne kampanje je sprovedeno na osnovu tokom proteklih izbora. Utvrdila je da su i novoosnovani odbor u Narodnoj skupštini i regulatorno telo za elektronske medije, popularni REM, pod nazivom REM, bili pasivni tokom izborne kampanje, s tim što je REM bio nešto aktivniji u završnoj fazi kampanje. Ono što je također zaključak ove institucije u okviru OEBS-a, jeste da je većina TV kanala sa nacionalnom frekvencijom promovisala provladinu politiku, a da nekoliko medija koji nude alternativne poglede, da je imalo ograničen domet, odnosno doseg, nisu bili efikasni protiv teža predstavljanju vladine politike kroz dominantne provladine medije. Dakle, to je zaključak ove organizacije za demokratske institucije i za ljudska prava, koji je Evropska komisija preuzela zato što je nadležna za institucije za kontrolu, odnosno nadzor nad izborima. Da se vratimo na medijsku strategiju, dakle, to je ona jedina pozitivna stvar, jedna od retkih, u stvari, pozitivnih stvari u ovoj oblasti. Nova, kao što sam rekla, strategija medijska je izrađena na transparentan i inkluzivan način. Izradila ju je radna grupa sastavljena od medijskih udruženja i javnih zvaničnika i, kao što sam rekla, ona identifikuje ključne izazove povezane sa slobodom medija u Srbiji. Također, ista radna grupa koja je izradila strategiju je započela izradu akcionog plana koji obuhvata prve tri godine primjene strategije. Međutim, stvarni uticaj strategije i akcionog plana će biti, moćemo da govorimo o njemu tek nakon njegove primjene, odnosno tek nakon što prođu te tri godine, inicijalne tri godine primjene. Dakle, da je pozitivna stvar jeste, ali vidjet ćemo za tri godine šta je zapravo urađeno konkretno, šta se promijenilo za uslovima slobode izražavanja na medijskom prostoru Srbije. Kao što rekoh, zastrašivanje novinara je vrlo ozbiljna tema i postoji i ozbiljan problem u ovoj oblasti. Postoji stalna radna grupa za bezbednost novinara koja je pomogla da se poveća razmena informacije između policije, tužilaštva i udruženja medija. Konkretno, maja 2020. godine je Zaštitnik građana potpisao sporazum sa 7 medijskih udruženja i sva tri novinarska sindikata o uspostavljanju platforme za registraciju slučajeva pritisaka na novinare. Ova inicijativa
se zasniva na ranije uspostavljenoj praksi udruženja medija da objavljuju godišnje izveštaje, statističke izveštaje o vrstama, količinama pretnji koju novinari dobijaju. Jedno od medijskih udruženja je tokom prošle godine prijavilo ukupan porast broja pretnji i napada, i to je porast, boga mi, vrlo upadljiv, sa 30 na 67 slučajeva tokom 2019. godine. To je bio povod ova stalna radna grupa za bezbednost novinara analizira krivični zakonik i da Republičko javno tužilaštvo izradi obavezno uputstvo o ponašanju javnih tužilaca u krivičnim predmetima ovog konkretnog nasilja nad novinarima. Osobe koje su zaposlene u tužilaštvu koje će se baviti ovom oblašću su prošle kroz obuku za bezbednost novinara. I, kažem, ti slučajevi pretnji i zastrašivanja su dosta prisutni, a posebno na lokalnom nivou. Prema informacijama Republičkog javnog tužilaštva u vezi sa delima koje ispunjavaju uslove za krivično gonjenje, do kraja decembra 2019. smo imali 59 predmeta koje je tužilaštvo pokrenulo. 47 predmeta je zadovoljilo uslove da može da se nastavi postupak, dok je 12 predmeta odbačeno, što je povećanje, dakle, ovih 47 povećanja u odnosu na 2018. godinu. Šta je problem u vezi sa sprovođenjem zakonodavstva u oblasti slobode medija i slobode izražavanja i pluralizma medija? Prvo i osnovno jeste da se nezavisnost REM-a mora ojačati kako bi se omogućilo da efikasna zaštita za pluralizam medija. Kao rezultat međuparlamentarnog dijaloga, tri upražnjene mesta u okviru Saveta REM-a su popunjene u decembru 2019. godine nakon trogodišnjeg perioda blokade, dakle, i neizvršavanja te obaveze. I kao što sam rekla, jedna od zaduženja REM-a jeste nadgledanje izborne kampanje i nadgledanje elektronskih i štampanskih medija tokom izborne kampanje. REM je posebno u onoj poslednjoj fazi izborne kampanje bio aktivniji i objavljivao nedeljne izveštaje o monitoringu medija, fokusirajući se na vreme koje je dodeljeno različitim listama kandidata. I ono što je donekle sporno jeste da ta metodologija REM-a ne pravi razliku između analitičara za koje je utvrđeno da govore o određenim listama, da podržavaju svojim nastupima određene liste kandidata. I prosto REM je merio, odnosno nije merio analitičare, a zapravo je sam konstatovao da analitičari podržavaju određene stranke. Samim tim dolazimo do zaključka da taj nadzor nije bio u svakom pogledu čak ni odgovarajući. Prosto metodologija je zapravo sporna, meriti ili ne meriti analitičare. Takođe, ono što je problem u ovoj oblasti jeste da govor mržnje i jezik diskriminacije prema novinarima, odnosno kampanja blaćenja, se često koristi i toleriše. Ne samo što se koristi, nego se i toleriše. Pa je Savet za štampu nastavio da beleži porast kršenja novinarskog kodeksa profesionalnog ponašanja u štampanim medijima. A ono što sam malo pripomenula, dakle, ćutanje uprave, apsolutno onaj zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja ometa rad novinara, osim toga što i građani ne dobijaju tražene informacije od javnog značaja. Kada je reč o javnom servisu, odnosno javnom radiodifuznom servisu, tokom ovog perioda je primećeno da javni servisi neuravnoteženo predstavljaju pluralizam javnih stavova. I posebno je naglašeno da treba unaprediti javni radiodifuzni servis na jezicima manjina, konkretno u pogledu radiotelevizije Srbije. I uprkos povećanju pretplate i ovaj model finansiranja, privremeni model finansiranja, što je kombinacija pretplate, budžetskih subvencija i komercijalnih doprinosa, zapravo nije sasvim dobar zato što ostavlja javne emitere ranjivim po pitanju političkog uticaja. I to, ako se setite, nije slučaj samo u Srbiji, već i u onim mnogim državama Evropske unije. Kada je reč o ekonomskim faktorima, apsolutno je pandemija rezultirala pogoršanjem ekonomske situacije medija u Srbiji, one su dosta pogođene kritičnim smanjenjem prihoda od oglašavanja. Takođe,
Veliki broj prodaja i akvizicija medijskih kompanija je bio prisutan u prethodnom izveštajnom periodu, a to je da je nekoliko kompanija kupio Telekom Srbije, Telekom u kome većinski udeo ima država. Dakle, to je ono što je i sama medijska strategija identifikovala kao problem u transparentnosti i vlasničkim strukturama, a komisija potvrdila zapravo da je to ozbiljan problem. Koje su konkretne preporuke u ovoj oblasti? Dakle, Srbija mora da primeni svoju novu medijsku strategiju kako bi se stvorilo okruženje u kojem će nesmetano da se ostvaruje sloboda izražavanja, kako bi se obezbedilo da se sprovode zakoni i da sudske vlasti pravilno i brzo reaguju na slučajeve pretnji fizičkih napada nasilja nad novinarima, takođe i nad blogerima. Dakle, komisija priznaje širu definiciju, dakle, ne samo novinara, nego i blogeri se računaju u lica koja treba zaštititi. Takođe, treba da se primeni adekvatno propisi u smislu da se poveća nezavisnost REM-a kako bi zapravo on obavljao jedan proaktivan posao i onakav kakav mu zakon i predviđa. I kao poslednja preporuka se odnosi na javni radiodifuzni servis, odnosno na pravično i transparentno sufinansiranje medijskih sadržaja koji služe javnom interesu. Ovim smo završili današnju tribinu. Najavljujem da ćemo sledeći put da se bavimo primerom Rumunije. Dakle, Rumunije ili Bugarske, vidjet ću ovaj. U svakom slučaju ćemo se baviti i Rumunijom i Bugarskom u oblasti vladavine prava. Zašto? Zato što može da se izvuče dosta sličnosti sa Srbijom, a posebno u slučaju Rumunije ima dosta napretka, a u slučaju Bugarske situacija je ista kao pre učlanjenja. Dakle, pre nego što je postala članica, pa mislim da je interesantno, pošto smo sad prešli u globalu države Unije, prešli smo Srbiju, da vidimo kakve sve pouke možemo da izvučemo na primjerima Bugarske i Rumunije.